I kao što Mojsije podiže zmije u pustinji, tako treba da si sin čoveče podigne, da svaki koji veruje njega ne pogine, nego da ima život večni, jer Bog tako zavole svet, da je Sina svog jedinorodnog dao, da svaki koji veruje njega ne pogine, nego da ima život večni, jer ne posta Bog Sina svojega na svet, da sudi svetu, nego da se svet spasi kroz njega, jer ko u njega veruje ne sudi mu se, a koji ne veruje već je osuđen, jer nije verovao ime jedinorodnoga Sina Božjega, a ovaj sud što je svetlost došao na svet, a ljudi više dovološe tamo pred svetlost, jer niko delo grehu zla, jer svaki koji čini zlo mrzi svetlost, i ide k svetlosti, da se ne razotkriju dela njegova, jer su zla, a ko istinu tvori, ide k svetlosti, da se vide dela njegova, jer su Bogu učinjena. Još bi ja ovdje dodao, to ne piše, da svakodnevno se ubijaju deca u utrobi. Sad vidite, kad neko smatra da je žena kriva što se dete ubilo. Ali veću odgovornost ima muškarac. Jer žena je slabiji sasut. Razumete? Ne smije dece da se ubiju, ma kolika da ti je posljedica. Neka se dete rodi. I ako smatra da neće imati čega da živi, onaj koji mu je dao život, daće mu i sve što mu treba da živi.